Vrnjačkoj banji završeno je državno finale 9. sezone Dunav osiguranje sportskih igara mladih. Poznati su svi putnici za Split, gdje će se tradicionalno održati međunarodna završnica. Posljednjih dana završnice igara u Srbiji održane su finalne utakmice najmasovnijeg amaterskog turnira u malom fudbalu u Evropi, Coca-Cola Kupa. Najprijatnije iznenađenje ovog turnira bile su djevojčice iz ženskog fudbalskog kluba Novi Pazar. Iako nisu uspjele da se plasiraju na međunarodnu završnicu, djevojčice iz Novog Pazara pobrale su simpatije svih simovaca. Zagrlja i poslije utakmice sa šampionkama turnira, fudbalerkama ženskog fudbalskog kluba Napredak iz Kruševca, jedna su od najljepših slika ovogodišnjeg državnog finala. Pazarke su turnir počele pobjedom nad ekipom ženskog fudbalskog kluba Radnički iz Kragujevca i to poslije izvođenja penala. Rezultat je bio 3:2. I finale su djevojčice iz Pazara odigrale odlično, napadale, imale više 100%-tnih šansi za gol, ali su Kruševljanke uspješno realizovale jedan napad, povele i do kraja utakmice uspjele da sačuvaju prednosti i pobjede rezultatom 1:0. Finalne utakmice Coca-Cola Kupa koje su odigrane u sportskom centru Ibar u Kraljevu pratio je Dragiša Binić, legenda Crvene zvezde, u društvu predsjednice Dunav osiguranja sportskih igara mladih Marije Mihajlović, gradonačelnika Kraljeva Predraga Terzića i predsjednika opštine Arilje Predraga Maslara. Novopazarkama je medalje uručio regionalni direktor sportskih igara mladih Tihomir Gudić. U utakmici uživao je generalni direktor kompanije Coca-Cola HBC Svetoslav Atanasov, koji je istakao da kompanija Coca-Cola zajedno sa Dunav osiguranje sportskih igara mladih nekoliko godina unazad radi na promociji ženskog fudbala. Atanasov je čestitao djevojčicama iz ženskog fudbalskog kluba Novi Pazar na postignutom uspjehu, jer očigledno je da su vrijedno radile i trenirale, imajući u vidu da je klub u Novom Pazaru osnovan krajem novembra prošle godine. Iz Dunav osiguranje sportskih igara mladih poručili su da su ponosni što su dio uspješnog početka ženskog fudbala u Novom Pazaru i što je upravo finale Coca-Cola Kupa najveći uspjeh koji su ove djevojčice postigle do sada. Čestitke su upućene treneru Hajrudinu Nuhoviću i koordinatorki igara u Novom Pazaru Aldini Međedović-Hodžić. Finalni turniri Dunav osiguranje sportskih igara mladih održani su u 10 sportskih disciplina u kojima se simovci tradicionalno takmiče: stoni tenis, rukomet, odbojka na pijesku, atletika, odbojka, basket 3x3, tenis, šah, lino između dvije vatre i mali fudbal za mlađe generacije i Coca-Cola Kup za dječake i djevojčice 2006. godište i mlađe. Na međunarodnu završnicu u Split od 15. do 20. avgusta putuju djeca iz preko 20 mjesta širom Srbije. U Split stižu i simovci iz Bosne i Hercegovine i Hrvatske.